želju da odem u SAD. Imam dosta rodbine, prijatelje koji su me zvali i financijski sam više puta bio u mogućnosti da odem to. Nekako se životne okolnosti uvijek poklopile da nisam posjetio New York, iako bih ga izuzetno volio. Eto, to je tako, rekli bismo, onako neka mala žal. Čini mi se nekako, čovjek je postaje malo i neodlučniji kad dođem u neke zrele zlatne godine, a inače, načelno u životu, važno je ipak gledati naprijed. Kao što ste mogli vidjeti, bilo je to sjećanje na velikog erudita, no nada se skromnog i samozatajnog Mirka Miočića, koji nas je napustio jučer u 61. godini života, a njega ćemo se prisjetiti uz naše goste, urednicu Kviskoteka, ali i brojnih HRT-ovih uspješnica Maju Jurković i doajena Hrvatske televizije i tvorca legendarne Kviskoteke, gospodina Lazu Golužu. Čast mi je što ste danas s nama, što vas mogu pozdraviti u studiju. Gospodin Goluža, autor Kviskoteka, ali moramo se prisjetiti kratke povijesti i karijere. Gospodina Miočića počeo je 72. u kvizu 3-2-1, ali vrijedan. Imao je 17 godina, u drugom razredu gimnazije i odmah je osvojio drugo mjesto. No možda nekakav pravi uzlet, da tako kažem, doživio upravo u Kviskoteci, čiste autor. Prije svega, ja bih želio izraziti najdublju sućut obitelji Mirka Miočića, njegovom bratu, njegovim prijateljima i bliskima kojima je bio drag. Žao mi je doista, imali smo plan da se nađemo na večeri prije jedno mjesec dana, smo se bili dogovarali, međutim dogodilo se što se dogodilo. Kad se sjetim Kviskoteke i Mirka Miočića u njoj, sjetim se tih 16 godina, kako sam razmišljao, šta je de facto to bilo. I onda mi se složila slika velike četvorke koji su tvorili imidž te Kviskoteke, u koje spadaju profesor Radoslav Dodik, Predrag Marković, Robert Pauletić i na kraju, ja sam stvar, nezaboravni Mirko Miočić. To je velika četvorka koja je dala imidž i pojam onome što je značila Kviskoteka gledateljima u svih tih 16 godina. Mm-hmm. Majo, gospodin Goluža je autor Kviskoteke, ali vi ste uredili 144 emisije. Čuli smo, podsjetili smo se na tu jednu sjajnu četvorku, ali i u vašem životu Mirko Miočić ima jedno posebno mjesto, da tako kažem. Pa, Mirko ima posebno mjesto iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Mirko je se volio natjecati. Osim što je imao dobar temelj da to radi i tako dalje, bio je beskrajno simpatičan, dobročudan i željan, radoznao i što god hoćete, i on je jednostavno dolazio na sve kvizove. I samim time, ja ga se prvo sjećam sa testiranja za veliku Kviskoteku 86. godine, kada su pozvani najbolji natjecatelji prethodnih pet godina. I, međutim, svi su morali proći testove koje smo organizirali, recimo, za taj dio i tako dalje. Mirko je imao negdje, onda je bio negdje drugi ili treći, govorimo sad o testovima znanja. Za Kviskoteku je bila je čitava jedna serija različitih testova koji nisu podrazumijevali samo znanje, već jedan čitav dio i tako dalje. Bio je sjajan natjecatelj, vrlo, vrlo koncentriran, ali uvijek spreman pomoći protivnicima, da tako kažemo, ne tijekom emisije, nego tijekom priprema, tijekom stvaraju dobro okruženje oko sebe i sve skupa. I onda je krenulo dalje i on prošao je sve više manje kvizove, između ostalog, i naravno došao je do milijunaša. Ja moram reći jednu stvar koja možda će ljude iznenaditi, ali ja mislim da milijunaš nije bio format koji je Mirku Miočiću odgovarao. Zašto? Mirko je kao natjecatelj, kao osoba koja je uvijek znao kako potrošiti vrijeme
na sceni, da tako kažemo. Dakle, on je, kad je trebalo, bio maksimalno koncentriran. U većini kvizova je, dakle, u kviskoteci su se igre odvijale u kratkom roku. I zbog toga je u potjeri on mogao, da tako kažemo, sjajno funkcionirati, jer je imao izvježbanu tu sposobnost kratkoročne koncentracije koju će maksimalno upotrijebiti. Na kraju krajeva, on je najstariji lovac. A to se ne bi reklo po rezultatima, po svemu. Ja, recimo ovako. I sad kad je došao u milijunaš, zapravo to da ima sve vrijeme ovog svijeta da nešto kaže ili tako dalje, to je jedna forma koja njemu ne odgovara. On je brzo mislio, brzo reagirao. Daleko prije bi mu odgovaralo nešto drugo, iako je bio naviknut na oblik višestrukih odgovora, recimo, i tako dalje, ali to da ti sad možeš malo promisliti, znate, kod dobrih znalaca, s obzirom da su ponude vrlo lukave, autori vrlo paze kako će izgledati, nisu tu tako nabacane slučajno 4 ponude, pa ti sad pogodi koja je. Da, nego. I tako dalje. Neko ko puno zna, mogu dovesti do toga da se zamisli, čekaj, da li je tu nekakav trik u igri, da li je nešto slično, recimo, i tako dalje. A forma po kojoj je u milijunašu postao poznati, koju netočno novine danas, ne znam, pišu da su promijenjena pravila milijunaša zbog nije Mirka. Nije to bilo. Vlasnik formata Selador nije samo kod nas bio, ajmo reći, problem Jokera zovi. On je daleko izraženiji, pa mnogo organiziranijima i tako dalje. Međutim, kod nas je bio poseban. Mirka su zvali, Njemci su zvali, dao je u Špiglu intervju, recimo, mislim, o tom svom sudjelovanju. O tome se radilo. Radilo se o tome da je njemu ta forma od 30 sekundi. Čuješ pitanje, ispališ. To ali, je to. Da, i u vašem radu onda i u cijelom karijeri i onom što nam je zapravo ostavio gospodin Miočić je to jedno vrednovanje znanja. Često volimo reći Hrvatska zemlja znanja. Gospodin Golože, evo, vi ste na neki način potaknuli i promovirali taj trend da se to znanje cijeni. Da ima smisla nastupiti u televiziju, no je nekakvim bagatelnim formama, nego pokazati zapravo što znaš. On je stvarno osoba koja pripada ona sjajna izreka Johna Donna, velikog engleskog pjesnika, suvremenika Šekspirova. Nema neobuzdanije strasti od strasti prema znanju. To je oblikovalo Mirka Miočića. Međutim, ima jedna stvar koju bih želio reći. Sistem ulaska u kviskoteku nije bio jednostavan. Imali ste test općeg znanja, imali ste test inteligencije, imali ste intervju uz dvoje psihologa, doktora Krune Matešića, doktorice Vesne Lamza i moje neznatnosti. I kad sam vidio i jedan poseban papir na kojem ste pisali tko sam ja od 1 do 10 o sebi, kad sam ja shvatio Mirka Miočića nakon već koliko sam imao iza sebe, barem 1000 intervjua, ja sam shvatio jednu stvar. To je osoba koja nije sposobna mrziti. To je nešto što je meni u životu bilo gotovo nepojmljivo i dan danas mi je nepojmljivo. To je takva osoba, to je sveti čovjek bio. On je mene podsjetio na jednu izreku velikog američkog dramatičara Tennessee Williamsa. Ja vjerujem da je mržnja osjećaj koji ne postoji nigdje osim u odsutnosti zdravog razuma. To je bio blaženi, mogu reći, Mirko Miočić. Evo, i samo na samom kraju, Majo, doživljavali smo ga kao iznimno skromnog. On je to u istinu bio. On je bio strahovito skroman, druželjubiv, znatiželjan, jako je volio ljude. Sjajno se slagao sa mlađim suradnicima. Bio je idealan suradnik. Točan, odgovoran, precizan i usto sve
uvijek nasmijan. Mislim, to je prosto naprosto ovako, iako ste ga mogli pogotovo u Potjeri vidjeti i u ovom jednom ovako animalnom izdanju. Razlučenom, ali nije se da. Povremeno, da. Ali to je bilo... Ali njegova prava priroda je bila, da, točno se osjetila prvo putem ekrana. Sjajan. I evo na samom kraju, kratko, gospodin Goluža, za sam kraj. Htjeli ste reći? Za sam kraj. Ja bih samo ponovio ovo što sam malo prije bio spomenuo. Taj fenomenalni element u Milka Miočića, nesposobnost da mrzi, nekoga mrziš. Je bilo to je nešto što mene do kraja života drži. Mislim, ne, to ne mogu zaboraviti. Hvala vam što ste našli vremena, evo, prisjetiti se još jednom. Hvala vam još jednom. Ja bih voljela zahvaliti Hrvatskoj televiziji koja je zaista vrlo lijepo obilježila odlazak našeg Mirka. I zaslužio je. A ja zahvaljujem Mirku Miočiću, pokojem u duši. Da, da, to je taj veća vrijednost. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Hvala vama. Taj jedan, ali vrijedan, imao je 17 godina u drugom razredu gimnazije i odmah je osvojio drugo mjesto, no možda nekakav pravi uzlet, da tako kažem, doživio upravo u Kviskoteci Čiste autor. Prije svega, ja bih želio izraziti najdublju sućut obitelji Mirka Miočića, njegovom bratu, njegovim prijateljima i bliskima kojima je bio drag. Žao mi je, doista, imali smo plan da se nađemo na večeri. Prije jedno mjesec dana smo se bili dogovarali, međutim, dogodilo se što se dogodilo. Kad se sjetim Kviskoteke i Mirka Miočića u njoj, sjetim se tih 16 godina, kako sam razmišljao, šta je de facto to bilo? I onda mi se složila slika velike četvorke koji su tvorili imidž te Kviskoteke, u koje spadaju profesor Radoslav Dodik, Robert Pauletić, Predrag Marković, Robert Pauletić i na kraju, ja sam stvar, nezaboravni Mirko Miočić. To je velika četvorka koja je dala imidž i pojam onome što je značila Kviskoteka gledateljima svih tih 16 godina. Mm-hmm. Majo, želju da odem u SAD. Imam dosta rodbine, prijatelje koji su me zvali i financijski sam više puta bio u mogućnosti da odem to. Nekako su životne okolnosti uvijek poklopile da nisam posjetio New York, iako bih ga izuzetno volio. Eto, to je tako, rekli bismo, onako neka mala žal. Čini mi se nekako, čovjek je postaje malo i neodlučniji kad dođem u neke zrele zlatne godine, a inače, načelno u životu, važno je ipak gledati naprijed. Kao što ste mogli vidjeti, bilo je to sjećanje na velikog erudita, no nada se skromnog i samozatojnog Mirka Miočića, koji nas je napustio jučer u 61. godini života, a njega ćemo se prisjetiti uz naše goste, urednicu Kviskoteka, ali i brojnih HRT-ovih uspješnica, Maju Jurković, i doajena Hrvatske televizije i tvorca legendarne Kviskoteke, gospodina Lazu Golužu. Čast mi je što ste danas s nama, što vas mogu pozdraviti u studiju. Gospodin Goluža, autor Kviskoteka, ali moramo se prisjetiti kratke povijesti i karijere. Gospoda Miočića počeo je 72. u kvizu 3-2. A iako je bio naviknut na oblik više strukih odgovora, recimo, i tako dalje, ali to da ti sad možeš malo promisliti, znate, kod dobrih znalaca, s obzirom da su ponude vrlo lukave, autori vrlo paze kako će izgledati. Nisu tu tako nabacane slučajno 4 ponude, pa ti sad pogodi koja je. Da, nego... I tako dalje. Neko ko puno zna, mogu dovesti do toga da se zamisli, čekaj, da li je tu nekakav trik u igri, da li je nešto slično, recimo, i tako dalje.
A forma po kojoj je u Milijunašu postao poznati, koju netočno novine danas, ne znam, pišu da je, su promijenjena pravila Milijunaša zbog nije Mirka. To, nije to bilo. Vlasnik formata Selador je, nije samo kod nas bio, ajmo reći, problem Jokera zovi. On je daleko izraženiji, pa u mnogo organiziranijima i tako dalje. Međutim, kod nas je bio poseban. Mirka su zvali, Njemci su zvali, dao u Špiglu intervju, recimo, mislim, o tom svom sudjelovanju. O tome se radilo. Radilo se o tome da je njemu ta forma od 30 sekundi. Čuješ pitanje... ispališ, to ali, je to. Da, i u vašem radu onda i u cijelom karijeri i onom što nam je zapravo ostavio gospodin Miočić je to jedno vrednovanje znanja. Gospodin Golož je autor Kviskoteke, ali vi ste uredili 144 emisije. Čuli smo, podsjetili smo se na tu jednu sjajnu četvorku, ali i u vašem životu Mirko Miočić ima jedno posebno mjesto, da tako kažem. Pa, Mirko ima posebno mjesto iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Mirko je se volio natjecati. Osim što je imao dobar temelj da to radi i tako dalje, bio je beskrajno simpatičan, dobročudan i željan, radoznao i što god hoćete, i on je jednostavno dolazio na sve kvizove. I samim time, ja ga se prvo sjećam sa testiranja za veliku Kviskoteku 86. godine, kada je, su pozvani najbolji natjecatelji prethodnih pet godina i međutim svi su morali proći testove koje smo organizirali recimo za taj dio i tako dalje. Mirko je imao negdje, onda je bio negdje drugi ili treći, govorimo sad o testovima znanja. Za Kviskoteku je bila je čitava jedna serija različitih testova koji nisu podrazumijevali samo znanje, već jedan čitav dio i tako dalje. Bio je sjajan natjecatelj, vrlo, vrlo koncentriran, ali uvijek spreman pomoći protivnicima, da tako kažemo, ne tijekom emisije, nego tijekom priprema, tijekom stvaraju dobro okruženje oko sebe i sve skupa. I onda je krenulo dalje i on prošao je sve više manje kvizove, između ostalog je naravno došao je do Milijunaša. Ja moram reći jednu stvar koja možda će ljude iznenaditi, ali ja mislim da Milijunaš nije bio format koji je Mirku Miočiću odgovarao. Zašto? Mirko je kao natjecatelj, kao osoba koja uvijek znao kako potrošiti vrijeme na sceni, da tako kažemo. Dakle, on je, kad je trebalo, bio maksimalno koncentriran. U većini kvizova je, dakle, u Kviskoteci su se igre odvijale u kratkom roku. I zbog toga je u potjeri on mogao, da tako kažemo, sjajno funkcionirati, jer je imao izvježbanu tu sposobnost kratkoročne koncentracije koju će maksimalno upotrijebiti. Na kraju krajeva, on je najstariji lovac. A to se ne bi reklo po rezultatima, po rezultatima i svemu. Ja, recimo ovako. I sad kad je došao u Milijunaš, zapravo to da ima sve vrijeme ovog svijeta da nešto kaže ili tako dalje, to je jedna forma koja njemu ne odgovara. On je brzo mislio, brzo reagirao. Daleko prije bi mu odgovaralo nešto drugo.